Srpska industrija stočne hrane se kreće prema Evropi i to ako je sudeći po onome što je radila komponenta fabrika stočne hrane iz Ćuprije krupnim koracima. Možda se većina vas kada se spomene komponenta seti zanimljivih i duhovitih TV spotova, ali proizvodnja stočne hrane je zapravo ozbiljna stvar koja zahteva ozbiljan pristup. Kako je svečano objavljeno na Novosadskom sajmu, ova fabrika stočne hrane je u prošle godine investirala 5 miliona evra u nove tehnologije i opremu, a najnovija investicija se tiče transfera znanja. Sa holandskom firmom Premerv, koja drži 60% tržišta Holandije što se tiče vitaminsko-mineralnih smeša, potpisan je ugovor o tehničko-tehnološkoj saradnji i transferu tehnologija. Ne radi se samo o nabavci nove opreme i vrhunskih sirovina, već o tome da će grupa naših tehnologa boraviti u Holandiji kako bi savladala nove tehnološke pomake koje se tiču stočne ishrane. Premervo je jedna od najpoznatijih svjetskih kompanija koja se bavi potpuno biološki iskoristljivim mineralima i takozvanim bypass proteinima za krave, koji imaju najdirektniju moguću ulogu u povećanju mlečnosti. Ove godine investiramo oko 5 miliona eura u novu opremu, u nove tehnologije. Na današnji dan smo to i krunisali potpisom ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji sa firmom Premervo, gde ćemo podići nivo kvaliteta i postojeći sertifikata koje posjedujemo na jedan još viši nivo i ja se nadam da izađemo na evropsko tržište, da budemo zaista ravnopravni sa, da kažem, kompanijama evropskim koje se bave također proizvodnjom stočne hrane. Ovo je poseban dan za danas, za mene lično, za kompaniju Komponenta, za fabriku stočne hrane, a mislim i za Srbiju, zato što je Premervo zaista prestižna kompanija, kompanija koja drži oko 60% holandskog tržišta i koja po svim pokazateljima i našim saznanjima zaista predvodi u poznavanju i primenjivanju najsavremenijih tehnologija u proizvodnji stočne hrane. In my hands I have the agreement of Premervo and Komponenta. We signed a contract of working together in this area of Europe. And for Premervo this means a lot because it can help us with our strategy of growth in Europe. We need strong partners in different regions and we believe in Komponenta we found a strong partner. Serbia in this case is going to produce products based on Dutch technology. And I hope that within the framework of the Serbian-Dutch agricultural collaboration which we are starting and which we want to intensify the following years. Neke stvari su neumitne. Ako se nešto primenjuje u Holandiji, pre ili kasnije mora da dođe i do nas. A zahvaljujući novom ugovoru i novoj tehnologiji, proizvodnje premiksa očigledno je da će doći pre.